Hvala ti, Marija. Čuli ste, veliki broj prima imala je hitna. To jutro spišu i kolege da je toplotni talas napunio hitnu službu. A mi pitamo direktora Doma zdravlja Podgorice, doktora Danila Jokića, koliko je posla za ljekare Domova zdravlja. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro vama i našim gledalcima. Kakva je situacija kod vas? Pa evo, slušao sam koleginicu. Ja prvem na građane iz ovog dijela govora što je kazala, a izuzetno stručno, da se građani trebaju da slušaju ljekare, ove apele koje mediji upućuju, i neće imati nikakvih problema bez obzira na visinu temperature. Je li kod vas smanjeni ili povećan obim posla? Po ljetnim mjesecima, pogotovo što imamo mlađu populaciju koja zajedno sa roditeljima izađe negdje ili u prirodu ili prema moru ili prema sjeveru, uvijek imamo manji obim posla i taj nivou usluga se negdje sa 37-8 hiljada na mjesečnom nivou, recimo u nekim jesenjim mjesecima, smanji na nekih 25-6 do 27-8 hiljada usluga na nivou doma zdravlja. Dakle, ovih dana, odnosno juče, nije bilo nešto povećanog posla, svi idu do hitne, ili tako? U 13. od praznika već imamo sezonu godišnjih odmora, tako da će taj pad i taj trend se održavati vjerojatno tokom ljeta. Ono što je bilo aktuelno ovih dana je priča o premještaju ljekara zbog problema sa klima uređajima. Jesu li građani informisali gdje su premješteni njihovi doktori i kakve su šanse da se ta situacija riješi? Pa, menadžment Doma zdravlja od prvog momenta uključeno Ministarstvo zdravlja i Fond zdravstva. Da ne napadamo, ne krivimo nikoga, to je jedan sistem koji je dotrajao, da kažemo, mi smo taj problem prepoznali prošle godine. Već je javnost obaviještena da smo radili više javnih poziva, da se samo jedna firma prijavila tada, tokom prošle godine, da odradi defektažu tog sistema. Međutim, nažalost, počeo rat u Ukrajini, dio rezervnih dijelova nije mogao da se nabavi. Uključio se i odbor direktora brzo u rešavanje problema. I sada smo u fazi i vjerujem u najkraćem mogućem roku da će se riješiti sa monokomponentnim jedinicama i da ćemo u najskorije vrijeme imati ovaj riješen problem. Ono što je jako važno i što smo razmišljali kao rukovodac ustanove, to je bilo najava povećanja temperatura u glavnom gradu i uopšte na našem prostoru. Tako da smatrali smo, pogotovo što imamo dio kolega koji je na godišnjim odmorima, da Podgorica ipak nije teritorijalno toliko veliki grad i da dio kolega, jer tamo radi i funkcioniše 23 ljekara, govorimo o 14 ljekara porodične medicine, 6 pedijatrijskih kolega i govorimo o 3 ljekara naše sa interne medicine, zajedno sa savjetovalištima da ih izmjestimo samo iz razloga da bi građani imali komfor. To je sve na teritoriji grada i tako smo i povukli potez sve u benefit građana, a iskreno i zaposleni koji provode 8 sati radnog vremena bez klimatizacije. Da li ko radi sad? Koliko ih je ostalo u Domu zdravlja Stara Varoš? Evo reći ću, mi smo izmjestili, javnost je obavještena i obještavit ćemo stalno, to može da se nađe i na sajtu, gdje se nalaze njihovi ljekari. Pedijatrijski dio je izmješten. Uglavnom smo se trudili, baš zbog mlade populacije, oni su izmješteni u objektima u bloku 5 i u Staroj Varoši, što je mala, da kažemo, vremenska udaljenost od objekta do objekta. Izabrani ljekari su također raspoređeni na užoj teritoriji grada, to je blok 5, studentska poliklinika, dom objekat naš u Staroj Varoši, Konik, tako da Zlatica, tako da svi građani se mogu informisati i preko sajta i direktno kod svojih porodičnih timova, jer vi znate da je Dom zdravlja glavnog grada prvi uveo telefone u mobilnim timovima, tako da svaka sestra koja je u ljekarskom timu može da informiše građana gdje se nalazi njegov ljekar i kada radi. Javlja li se ta sestra na telefon? Je jedini zadatak i obaveza je da telefon koji drži u svom džepu... Zato što pišu gledalci da se ne javljaju. Pratio sam vaše pitanja da telefon koji je direktno kod lica koje je zaduženo za taj porodični tim ili za izabranog ljekara da daje informacije, a naravno i preko call centra našeg broja stalnog 19816 se mogu dobiti informacije. Moram da kažem i zbog građana da od jutros i internistička ambulanta,
Oni u početku nisu bili raspoloženi, jer od jutro se nalazi u Tološima, tako da građani znaju da ta internistički dio može usluga da se odradi u objektu Tološima. Premještena je li tako? Uzorkovanje laboratorijsko, govorim najviše zbog pojašnjenja građanima, da ne bismo imali nedoumica i zabuna, laboratorijsko uzorkovanje će se raditi u svakom objektu Doma zdravlja glavnog grada i to u najbližem objektu stanovanja svaki građan može da ode i da uradi svoje laboratorijsko uzorkovanje. Dobro. Koliko trenutno radi ljekara? Mi sada, vi znate, sezona godišnjih odmora, nekih 58 timova je stalno u funkciji. Trudimo se, vi znate, zakonske norme, trudimo se da ispoštujemo kolege da iskoriste bar taj prvi dio godišnjih odmora. A ako uzmemo u obzir da imamo smanjeni usluga, vjerujem da će apsolutno teći sve bez ikakvih problema. Vi imate ljekara za razliku od nekih drugih crnogorskih gradova. Pričale su to vaše kolege ovdje kada smo govorili o njihovom protestu zbog već znamo je li problema sa platama. Pa se želim, samo govorim, medicina je jedan živ organizam, dinamičan sistem. Mi imamo po sistematizaciji apsolutno taj broj ljekara, ali kao što ste pratili, raspisali su specijalizaciju u kliničkom centru Crne Gore. Četvora naših kolega je dobilo specijalizaciju, ja im želim sreću na daljem usavršavanju. Srećan, uspješan i profesionalni rad, tako da u tom živom organizmu uvijek ima nekih dešavanja, što kažu, ništa nije zacrtano i tako je trajno, tako da već smo dobili nove kolege, tako da je to jedan proces koji lagano teče naravno u pozitivnom smjeru. Koliko se čeka na izabranog ljekara? Građani koji su nam se javili kažu da često putem sajta e-zdravlje nema slobodnih termina ili da saznaju da im to zakazivanje nije pribilježeno kad dođu u dom zdravlja. Koji je način da se dođe do doktora? Pa ovo što sam i prethodno pomenuo, ja sam razmišljao kao rukovodilac. Ako ja kao ljekar i moj tim, to je moja sestra, imamo 2000 pacijenata koje uglavnom poznajemo, meni je potpuno prirodno i normalno da taj ljekar rasporedi taj dio pacijenata. Naravno, evo, smijem to javno tvrditi da ne postoji pacijent koji ima akutno pogoršanje u bilo kom smislu koga neće primiti svaki ljekar u Crnoj Gori, bez obzira na populaciju, na godište. Tako da mislim da kad vrlo često se građani onako koriste priliku, vade na urgentna stanja, za urgentna stanja je zadužen Zavod za hitnu pomoć. Ali ako imate dostupan telefon porodičnog tima koji mora biti u funkciji, jer to redovno provjeravamo, ako imate call center, ako imate, evo sada u ovom izmještanju, na svakom objektu, na objavljeno i sedmično da ćemo objavljivati gdje se nalazi koji ljekar, onda ne vidi razlog ni jedan da neko ne može da dođe do svog porodičnog ljekara. Osim ovog Doma zdravlja, odakle ste premjestili ljekare zbog problema sa klimama, je li još neki dom zdravlja ima problem sa klimatizacijom? Pa znate kako je objekat u Staroj Varoši, također to isti sistem koji je urađen prije 15 godina, bio je objekat u Golubovicima koji je već davno prešao na monokomponentne jedinice. Imamo objekat na starom aerodromu i vjerojatno ćemo baš zbog ovog ispada koji se desio, a znamo otprilike u kakvom stanju je kompletan taj sistem u više objekata, ići budžetski da za iduću godinu se odradi ili defektaža tog sistema, ili nabavka novog, ili da idemo prema monokomponentnim jedinicama. Ono što bih volio da građani znaju, ja želim i ovom prilikom da se zahvalim. Menadžment je u najkraćem roku obezbedio 10.000 donacija od udruženja stranih investitora i hvala im, naravno ime građana glavnog grada i mojih kolega. I ono što me jako, što ja kažem u Crnoj Gori, uvijek kad je muka, uvijek se pojave ljudi, organizacija UNICEF-a zajedno sa našim kolegom Begićem koji je došao isti dan i tražio da pomogne na bilo koji način. Evo, zajedno smo u tom procesu da završimo proces do kraja. Istina da malo papirologija, vi znate, moramo poštovati zakonske procedure za nabavku jedinica, da to nije baš jednostavno, bit ću brutalno, prostit će mi građani, uđete u market, kupite i stavite li. Recimo, samo za nabavku da smo išli po tom modelu starog sistema,
Da bi stigao jedan takav sistem pumpi, treba nekih 2 mjeseca jer dolaze iz inostranstva. E sad, rekli ste na početku da će to biti u najkraćem mogućem roku. Koji je to neki rok kad bi to... To svakako ne može prije jeseni biti riješeno, je li tako? Je li treba toliko vremena? Pa mi radimo jako brzo, kompletan menadžment. Mi računamo i vjerujemo jako da ćemo pedijatrijski dio vrlo brzo vratiti uz pomoć UNICEF-a, da to računamo u narednih 20 dana i vjerujemo tamo do početka septembra da će kompletan sistem biti riješen. Dobro. Sprovodili ste aktivnije kampanje MMR i HPV vakcinacije. Koliko je djece do sada vakcinisano? Imate li podatak? Mi imamo odličnu saradnju sa Institutom za javno zdravlje. Negdje smo na istom fonu, ne samo mi, nego svi zdravstvene ustanove u Crnoj Gori primarnog nivoa. Kampanja je rađena jako. Evo podaci, ako nešto to znači građanima, HPV imunizacija je urađena 2025. Naših curica je imunizovano. Zadovoljni smo u tom dijelu, međutim, kako ja kažem, uvijek može više, uvijek može bolje. MMR imunizacija, mislim da je zadnji podatak, 4616 datih doza vakcina za period od pola godine, ali ono što je jako važno naglasiti, apelujem, evo koristim uvijek vaš medij, da apelujem, razumijemo sezone godišnjih odmora, neće vjerojatno raditi aktivne kampanje u ovom periodu kada imamo grad onako, da kažem, ispražnjen, tako da već su projekti zajedno s Ministarstvom zdravlja, Institutom za javno zdravlje, UNICEF-om, svim organizacijama koje su, a svi smo na istom fonu, da se uradi još jedna jača kampanja i da zaštitimo naše najmlađe pacijente. Doktore, hvala vam što ste jutros bili naš gost. Hvala i vama na pozivu. Vi evo doktor Danilo Jokić, direktor Doma zdravlja Podgorica.